Crnogorske institucije sve više krše zakon o slobodnom pristupu informacijama, čime se krije umješanost javnih funkcionera u koruptivne afere, tvrde u mreži za afirmaciju nevladinog sektora. Iz MANSA su saopštili da mnogi institucije nevoljno omogućavaju potpuni uvid u svoj rad i da se rokovi za dostavljanje informacija prekoračuju, iako su produženi sa 8 na 15 radnih dana. U MANSU kažu i da zakon najviše krši Ministarstvo finansija, jer mjesecima krije podatke o rashodima uoči lokalnih izbora koji su održani 25. maja.